U naredne tri dana u hali sportova održat će se dva velika međunarodna karate takmičenja. Ljubitelji ovog popularnog borilačkog sporta u Subotici imaće priliku da uživaju u Evropskom karate kupu i u prvenstvu Evrope u okviru svetske Shotokan karate do organizacije Ujedinjenih nacija. Evropski karate kup je, da malo pojasnim, takmičenje za djecu do zelenog pojasa, znači za niža učenička zvanja, a pravo prvenstvo Evrope je u subotu i nedelju kada će biti za braun i crne pojaseve u katama i borbama. Očekujemo oko 1.500 takmičara iz preko 20 država iz cijele Evrope. Pošto je broj takmičara na Evropskom kupu dozvoljen neograničen broj takmičara, a na Evropskom prvenstvu je dozvoljen samo po 2 iz svake države, mi ćemo nastupiti u jako velikom broju, oko 50 takmičara. Tokom sva tri takmičarska dana ulaz će biti besplatan za sve posetioce, a svečano otvaranje turnira predviđeno je za subotu u 15 časova. U petak je u prvom delu dana od 8 do 13 časova takmičenje za seniore u katama pojedinačno i ekipno i za veterane, dok je posle podne od 1 sat do 19 časova Evropski karate kup za decu od bukvalno za sve uzraste, od najmlađih do najstarijih, ali do zelenog pojasa. U subotu je prvenstvo Evrope za sve uzraste do kadeta, znači kadeti nadi pioniri, a u nedelju je ono najvažnije i najatraktivnije juniori i seniori pojedinačni ekipno. Fjolnir Reykjavik, sadašnja ekipa proslavljene subotičke košarkašice Sanja Orozović, osvojila je titulu šampiona Islanda. Iako je u odlučujućem duelu sa drugoplasiranim Valurom Sanin tim izgubio čak sa 76-86, zahvaljujući prednosti od 25 poena iz prethodnih mečeva, veliki pobednički pehar ipak je pripao devojkama Fjolnir Reykjavika, u čijim redovima se sa 11 poena i 8 skokova istakla upravo subotička košarkašica, koja po ovogodišnjoj statistici ima prosečan učinak po utakmici od 19 poena, 8 skokova i 3 asistencije.